Danas počinjemo novu oblast matematike za treći razred gimnazije, to su polijedri. Znači, to druga oblast po redu. U prvoj oblasti smo ponavljali geometrijske figure, njihove formule za površinu i obim. Sada dalje nastavljamo priču o geometrijskim telima ovog puta, znači na redu su polijedri. Sada bismo mogli da uđemo u opštu priču o polijedrima, prvo moramo da vidimo šta je to dijedar, trijedar i rogalj. Sa nekim pojmovima ste se već susretali, ali sa sve lepo ponovimo i obnovimo pošto će nam to trebati u narednim predavanjima. Krećemo prvo od definicije dijedra. Šta je dijedar? Kažemo ovako, unija dveju poluravni sa zajedničkom graničnom pravom je dijedarska površ. Dijedar je unija jedne dijedarske površi i tačaka prostora koje se nalaze sa iste strane površi. Znači, ako imate dve poluravni i koje imaju jednu zajedničku graničnu pravu, vi ćete dobiti dijedarsku površ. Sad, u čemu je razlika između dijedarske površi i dijedra? Dijedar ćemo označavati ovako, ugao, pa onda alfa, p, beta, gde su alfa i beta te poluravni, a p je ta granična prava. Dijedarska površ je samo, nju obeležavamo sa alfa, p, beta. Znači, dijedar je unija jedne dijedarske površi i tačaka prostora koje se nalaze sa iste strane površi. Znači, ovo što sad vidimo je dijedarska površ, a šta bi sad bila dijedar? To su sve ove tačke koje se nalaze u ovoj oblasti dijedarske površi. Znači, dijedar je unija i dijedarske površi i svih ovih tačaka koje se nalaze u toj oblasti. U tome je razlika između dijedarske površi i dijedra. Sada, dijedarska površ može biti i ravan. Kada? Ako ove dve poluravni koje vidimo alfa ili beta su u stvari pripadaju jednoj ravni. Međutim, ako dijedarska površ nije ravan, onda je jedan od njom određenih dijedara konveksan, a drugi je nekonveksan. To možemo da vidimo sa slike. Vidimo da bi ovaj ovde bio konveksan. Zašto konveksan? Jer vidimo da ovaj ugao je manji od 180 stepeni, a ovaj sa druge strane, znači svaki put kada konstruišemo jednu dijedarsku površ, mi ovde možemo da uočimo dva dijedra, jedan konveksan i jedan nekonveksan. Ovaj bi bio konveksan, a ovaj sa druge strane bi bio nekonveksan. A u slučaju kada je dijedarska površ ravan, onda su oba